Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je prilikom obilaska radova na izgradnji mosta preko Južne Morave kod Stalaća rekao da je Moravski koridor, u okviru kog će biti ovaj most, mnogo važan za građane Srbije, jer povezuje istok sa zapadom. Pored toga, ovo će biti prvi najmoderniji digitalni autoput. Predsednik Vučić je najavio da će ceo taj autoput od 112 km od Pojata do Preljine biti završen za 3 godine. Predsednik je naglasio da će država samo za regulisanje vodotokova duž Moravskog koridora iz budžeta izdvojiti 200 miliona evra, dok je do sada u ovaj koridor investirano 210 miliona evra iz budžeta. Ponosan sam što dobro napreduju radovi. Mi tu imamo problema sa pronalaženjem kamenoloma sa kvalitetnim kamenom, ali istovremeno, to ste već čuli od naših izvođača koji su o tome govorili, verujem da će Trstenik i Banja da završe ovih 20% eksproprijacije koje još nisu, pošto su Kraljevo, Čačak, Kruševac i Ćićevac i Varvarin svoj posao u potpunosti završili. I ovo će biti jedan od svakako najširih, najmodernijih autoputeva, u potpunosti digitalizovan, gde ćete, kako je rekao ambasador Godfrey, uspostavljene optičke kablove moći da imate ne samo internet duž celog autoputa, već ste moći da dobijate vozačiće, moći da imaju sve informacije o protoku saobraćaja, prometu, o gužvama, o važnim objektima, o tome gde se nalazi neka fabrika. Za nas koji volimo kafane i gde se nalazi neka poznata kafana i koliko kilometara treba da skrenete levo ili desno, severno ili južno, pošto autoput ide pravcem istog-zapad. Dakle, u svakom slučaju, nešto što nam vezuje ogroman broj ljudi. Kruševac je 7. grad po veličini u Srbiji, Kraljevo je 10. grad po veličini u Srbiji, Čačak je 13. grad po veličini u Srbiji i mnogo manjih mesta, Trstenik, važan i industrijski centar, Vrnjačka Banja, danas najvažniji turistički centar, pošto ljudi to prenebregavaju. Dakle, Vrnjačka Banja nam je veća od Zlatibora, Vrnjačka Banja nam je veća od Kopaonika i po broju noćenja i po broju turista, samo što to ljudi valjda smo naučili da je Vrnjačka Banja mala, ali Vrnjačka Banja ogromnim ulaganjima u prethodnih 7-8 godina uspela da pretekne i Zlatibor i Kopaonik, dakle, izvanredno mesto i zato sve veći broj ljudi dolazi u Banju, a kada budu mogli autoputem da dolaze iz Beograda za samo sat i po vremena, onda mislim da prosto neće biti boljeg mesta. Ali ovaj put, kada spoji Pojate sa Kruševcem i Kraljevom i Čačkom, značići istovremeno da je ljudima do Novog Pazara put kraći za dodatnih 15 ili 20 minuta, do Raške, Baljevca, Ušća, isto tako, tako da to su velike stvari. Ambasadori Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije Anthony Godfrey i Sean McLeod, koji su prisustvovali obilasku radova, izrazili su zadovoljstvo napretkom radova na Moravskom koridoru uprkos pandemiji i ocenili da će zahvaljujući toj investiciji privreda Srbije biti još jača. Moravski koridor povezaće 3 okruga, Rasinski, Raški i Moravički, sa koridorima 10 i 11. Povezaće sve veće gradove centralne Srbije između Pojata i Čačka, Kruševac, Kraljevo, Trstenik i Vrnjačku Banju. Moravski koridor čine 3 deonice, Pojate-Kruševac u dužini od 27,83 km, Kruševac-Adrani dužine 53,88 km i Adrani-Mrčevci-Preljina dužine 30,66 km. Radove izvodi tursko-američki konzorcijum Bechtel Enka, sa kojim je potpisan ugovor za izgradnju ovog autoputa, vredan 745 miliona evra. Tokom izgradnje koridora biće regulisan tok Južne Morave i njenih pritoka u dužini od 68 km. Autoput je projektovan za brzinu do 130 km na čas. Imaće 11 petlji, 71 most, 23 nadvožnjaka, 5 podvožnjaka i 31 propust.